Zahvaljujući projektu uspostavljanja sistema selekcije otpada u školama na području Tuzle i Užica, ukupno je preuzeto 25 tona reciklata, čime je sačuvano negdje oko 4000 metara kubnog deponijskog prostora. Za realizaciju projekta u kojem je učestvovalo javno komunalno preduzeće Komunalac Tuzla, obezbijeđena su posebna vozila, kontejneri i posude za odvajanje sekundarnih sirovina. Posude su bile postavljene u 28 osnovnih i srednjih škola na području Tuzle i Užica, te je negdje oko 20.000 učenika imalo priliku učestvovati u prvoj fazi selekcije reciklaže otpada. Postavljanjem tih posuda su se stekli uvjeti da provjerimo ekološku svijest učenika, uz naravno edukativni dio gdje smo ih upoznali sa svim pravilima kad je u pitanju sama reciklaža i kad je u pitanju zaštita životne sredine. 15 mjeseci koliko je trajala realizacija projekta, bilo je sasvim dovoljno da se podigne svijest učenika o važnosti selekcije otpada i očuvanju životne sredine. Učenici su imali priliku učestvovati u velikom broju radionica, kao i kampovima u kojima su sticali nova znanja iz ove oblasti. Rezultati će se ovog projekta meriti kroz vrijeme koje je pred nama. Za ovih 15 mjeseci, ponavljam, prilično sam zadovoljan, sakupila se značajna količina otpada, međutim to nam i nije bio prevashodni cilj. Cilj ovog projekta u prvu ruku je bio to da se jedna sistemska promjena u način upravljanja komunalnim otpadom uvede u dva grada, u dva preduzeća, a da onda vremenom, opet kažem, koje je pred nama, to podižemo na viši nivo, da pitanja upravljanja otpadom regulišemo na drugačije načine. Javno komunalno preduzeće Komunalac Tuzla projekat selekcije otpada provodit će do kraja školske godine, a od naredni projekat će se nastojati proširiti na ostale škole na području općine Tuzla. Vrijednost projekta u iznosu od oko 300.000 eura finansiran je od strane Evropske unije kroz program prekogranične saradnje Srbija, Bosna i Hercegovina.